Pa vašu tezu sam jednom elaborirao jednom diplomati otprilike ovako. Slično je bilo, zašto niste u Saveznom parlamentu, zašto ne priznajete Saveznu Republiku Jugoslaviju, mi je nazivamo takozvanom, ne u pežorativnom smislu takozvanom, nego mi kao pravnici, ne iz ljubavi, nego konstatujemo stanje, znači konstatujemo metastazu. Ovo nije država, ovo je metastaza u svakom obliku života i rada. Mi to ne smijemo da zaboravimo. I pazite, dvije prethodne Jugoslavije su stvorene na taj način što je ogromno narodno povjerenje uloženo bilo u ta dva projekta, sa gledišta dvije različite ideologije i tako dalje, ali ne možemo da osporimo da nije bilo tog narodnog oduševljenja. Ova država je stvorena na osnovu energije ratnih profitera, ratnih zločinaca, kriminalaca i ljudi koji su odgovorni za 300.000 grobova na tlu ove napaćene bivše Jugoslavije. To nije dobro tkivo koje može da da plodonosan rezultat. Mi u Crnoj Gori želimo da budemo dio evropske tradicije, evropske kulture, onoga što jesmo bili. I mi zapravo, rekao bih, radimo jedan projekat koji može na prvi pogled da izgleda anahron. Mi kada se zagledamo u Beograd, mi shvatamo da je ovo fašizirani prostor, kontaminiran nacionalizmom i nacionalšovinizmom. I ta kontaminacija će trajati najmanje nekoliko decenija. Mi želimo iz tog prostora da izađemo, da bi se sačuvali i da bi na taj način kao mediteranska, evropska, relativno bogata, demokratska i tako dalje država, ne da bi mi pobjegli sa toga prostora i ne da bi se mi odvojili od Srbije, nego upravo da bi takvoj Srbiji postali na neki način ponovo, kao niz puta u istoriji do sada, neki primjer koji se znači smjerom treba kretati. Da vi želite kao Nojevu barku da sednete, da odete negde, pa ne, nego kao da recimo na splav meduze, to je bolja. Da sačekate, pa da onda se vratite. Pa čujte, mi osjećamo da možemo biti mnogo brži nego što to može biti Srbija. Mi nismo dolje kontaminirani nacionalizmom. Da vas pitam, mi se nismo, samo da vam kažem, mi ne učestvujemo, nismo učestvovali u projektu jedno nacional umlja. Pazite, ovakva država kako pokušava stvoriti Slobodan Milošević, ona negira osnovne crnogorske pozitivne tradicije koje smo mi preuzeli. Da, to je tradicije saživota, vjerske tolerancije, konfesije i tako dalje.